25-godišnji Gregori Ferraris, 3 godine stariji Aleksandar Marković, koji su planirali likvidaciju Gorana Đuričkovića, pripadnici su kriminalne organizacije koju je u novembru 2014. godine organizovala za istražitelje i dalje NN osoba iz Kotora s ciljem da počne rat sa svima koji su uključeni u poslove s kokainom. Tako počinje optužnica podignuta protiv Ferrarisa i Markovića. Na 13 strana specijalni tužilac do detalja opisuje način na koji je kriminalna grupa djelovala, ali i šta je optuženi Ferraris ispričao 27. maja prošle godine, nakon što su ih istražitelji uhapsili i tako tada spriječili likvidaciju Đuričkovića. Marković je prema optužnici bio zadužen za regrutovanje novih pripadnika kriminalne organizacije, pa je mjesec prije nego što su uhapšeni u Beogradu regrutovao i Ferrarisa, kog je upoznao u Parizu, kada su konkurisali za legiju stranaca. Njegova meta je bio upravo Đuričković. Okrivljeni Marković Aleksandar ga je smjestio u jednom stanu u blizini hotela Splendid, a potom mu rekao da mu je zadatak da ubije vlasnika restorana Old Fisherman Pub u Budvi, govoreći mu da su taj čovjek i ljudi oko njega bili uključeni u krađu 200 kg kokaina. Aleksandar mu je rekao da će nakon tog ubistva otpočeti rat sa svima koji su uključeni u poslove vezane sa drogom u Crnoj Gori. Optuženi Ferraris je tužiocu tvrdio i da mu je Marković obezbijedio stan, oružje, lažna dokumenta, kupio i 2 motora, te da je jednim motorom vozač trebao da ga odveze u planine do skrovišta nakon što ubije Đuričkovića. Osim što mu je pokazao gdje se restoran nalazi, ali i metu, optuženi Marković je Ferrarisu, navodi su u obrazloženju optužnice, pokazao i osobu koja je naručila ubistvo. Osim da je motiv posao sa drogom, optuženi Marković je ujedno tvrdio ono što je naša televizija objavila odmah nakon zločina. Saša Marković ubijen je greškom. Dalje navodi da mu je okrivljeni Aleksandar pokazao lice koje je naručilo da se ubije vlasnik pomenutog restorana, govoreći mu da je to lice vođa crnogorske mafije i da je prethodno organizovao ubistvo u kome je greškom ubijen kum lica koje je trebalo da bude ubijeno. Okrivljeni Aleksandar mu je rekao da vođa crnogorske mafije živi u starom gradu u Kotoru. Ovo je dio izjave koju je optuženi Ferraris dao višem tužiocu u maju prošle godine, a koju je u avgustu negirao pred specijalnim tužiocem, tvrdeći da mu je takvu izjavu nametnula policija pod prijetnjom da nikada neće napustiti Crnu Goru ukoliko ne izjavi ono što su mu sugerisali. No i pored toga, specijalni tužilac navodi da ima čvrste dokaze te da meta kriminalne organizacije nije bio samo Đuričković. Kriminalna organizacija imala za cilj likvidaciju za sada neidentifikovane četvoročlane porodice, u čemu bi u neposrednoj likvidaciji učestvovala 2 lica koja su specijalno obučavana u Americi, od kojih jedan po imenu John, čije ime je na Facebooku bilo Mark Middle East, te da će poslije tih ubistava kriminalna organizacija otpočeti rad sa svima koji su bili uključeni u krađu 200 kg kokaina. Suđenje optuženima za planiranje likvidacije Đuričkovića zakazano je za 9. februar. Istražitelji su osujetili njihov plan, ali ne i onih na čijem još spisku za odstrel je bio Đuričković. Likvidiran je 27. oktobra ispred svog restorana.